Dobro veče, poštovani gledaoci u novostima televizije K3. Pogledajmo vijesti dana. Bosna i Hercegovina predala aplikaciju za članstvo u Evropsku uniju. Evropski put mora biti bez manipulacija, kaže Dodik. Potvrđena optužnica protiv Fahrudina Radončića i ostalih. Pokrenuta procedura za izmjene i dopune zakona o akcizama. Unija sindikata radnika u zdravstvu Republike Srpske pokrenuli peticiju radi reforme zdravstvenog sistema. Srbija obilježava dan državnosti. Sutra oblačno sa kišom, popodne prestanak padavina. Predsjedajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović danas je u ime Bosne i Hercegovine predao zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji ministru vanjskih poslova Savjeta Evrope koji predsjedava Evropskom unijom Bertu Koendersu. Svečana ceremonija kojom je predaje zahtjeva Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji holandskom predsjedništvu Savjeta Evrope upriličena je u Briselu. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović rekao je da mu čini posebno zadovoljstvo da u ime stanovnika BiH, njenih konstitutivnih naroda i svih građana može reći da je BiH sve uradila da bi predala kredibilan zahtjev za članstvo u Evropsku uniju. Ja sam siguran da danas više povratka nema. Bosna i Hercegovina mora stići svoje istočne susjede na tom evropskom putu. Ja sam uvjeren da je naredni korak već u 6. mjesecu poziv za aktiviranje akcijskog plana za NATO savez. I to će još jednom poslati jednu dodatnu poruku. A s druge strane, test je iz razloga što mi ove godine imamo i lokalne izbore. I prvi put od Daytona do danas mi ćemo u istoj godini morati raditi prave istinske reforme na ekonomskoj i socijalnoj stabilnosti unutar države s jedne strane, a s druge strane i voditi određenu izbornu kampanju koja znate da nikad nije lagana. Čović je naglasio da se nada pozitivnom odgovoru Evropske unije kako bi BiH već naredne godine dobila status kandidata za članstvo u Evropsku uniju. Da bi u tome uspjeli, mi moramo to sami raditi, s prijateljem iz Brisela, trebamo tražiti pomoć, sugestije i tako dalje, ali naše opredjeljenje mora biti taj evropski put na jedan praktičan način. Vidjet ćete i kad pričamo sada o suda u Strasburu vezano za izborno zakonodavstvo, znate koliko nam je naporno trebalo s prijateljima iz međunarodne zajednice da neke stvari usuglasimo, nismo uspjeli, a ovaj ćemo put to uraditi sami, budite uvjereni da ćemo u tome uspjeti. Ministar vanjskih poslova Holandije Bert Koenders pozdravio je usvajanje reformske agende, izrazivši nadu da će se zadržati pozitivan reformski kurs. Koenders je obećao da će se Savjet ministara Evropske unije obratiti BiH onda kada se vidi da je napravljen značajan napredak. Svečanosti je prisustvovala i evropska komesarka Federica Mogherini. Ona je dobrim vijestima nazvala činjenicu da je predana aplikacija za članstvo, a to je posljedica napornog zajedničkog rada, odnosno posljedica pozitivnog rada BiH. Ovo je važna poruka za budućnost ove zemlje i nadam se da ćemo to svi imati na umu u narednim koracima. Možete računati na nas da nastavimo naše napore s istom energijom, istim osjećanjem jedinstva, da imamo zajedničku budućnost kao isti kontinent i kao dio istog procesa integracija. Svečanom činu predaje zahtjeva BiH za članstvo u Evropsku uniju prisustvovao je i ministar spoljnih poslova BiH Igor Crnadak. Sasvim je jasno da su i predsjedništvo Bosne i Hercegovine i savjet ministara i parlament Bosne i Hercegovine i naravno vlasti na nivou Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine uradili dosta da uopšte dođemo u ovu poziciju. Nije ovo nešto što vi možete izabrati kad vam padne na pamet da uradite, nego je nešto do čega se dolazi u vrlo uskoj i vrlo ozbiljnoj saradnji sa Evropskom unijom, Evropskom komisijom. Mi smo očigledno dosta toga uradili čim smo danas ovdje. U zajedničkoj izjavi visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Federica Mogherini i evropski komesar za proširenje Johannes Hahn ocijenili su da je podnošenje zahtjeva za članstvo u Evropsku uniju rezultat napornog rada domaćih lidera i predstavlja odraz težnji građana BiH, ali i da je potrebno iskoristiti postignuti zamah i nastaviti vrijedno raditi. Jedan od uslova za predavanje aplikacije bilo je i usvajanje mehanizma koordinacije koji je u Savjetu ministara BiH usvojen tajno i bez saglasnosti Republike Srpske. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik ocijenio je da predaja aplikacije BiH za prijem u Evropsku uniju predstavlja određeni napredak i izrazio zadovoljstvo što je čast da to učini. Pripala predsjedavajućem predsjedništva BiH Draganu Čoviću, kojem pripada i najveća zasluga u istrajavanju na tom putu.
Aplikacija o članstvu koju je danas u Briselu podnijela Bosna i Hercegovina predstavlja određeni napredak i nikada se nismo protivili tome, ali pokušajima manipulacija na evropskom putu uvijek smo se protivili, kaže predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Javnost zna da je prije bila dominantna koncepcija takozvane funkcionalne Bosne i Hercegovine za evropski put koja je u suštini značila nametanje novih organa na nivou BiH, što je dovelo do njihove hiperprodukcije, a što je neprihvatljivo za Srpsku, kaže Dodik. On je podsjetio da je Republika Srpska još odlukom Narodne skupštine utvrdila oblike mehanizma koordinacije na evropskom putu, smatrajući da dominantno mora da budu uvažene ustavne nadležnosti Srpske za određena pitanja, te napomenuo da ta koordinacija u suštini afirmiše stav da se strane u BiH, Republika Srpska i Federacija BiH dogovore o tim pitanjima. Svako favorizovanje zajedničkih institucija BiH je kršenje ustavnog uređenja, jer te institucije nemaju nadležnost za mnoga pitanja i ne mogu da budu uključene u raspravu i odlučivanje o njima. Zato Republika Srpska i ne može da prihvati taj mehanizam koordinacije, koji je mimo nje na tajnim sesijama i večerama navodno usvojen, mada postoje indicije da je to proglasio Zvizdić sam, a onda su poslije toga ministri, pogotovo ovi iz Republike Srpske, to iz kolegijalnih razloga pustili, što govori o neprihvatljivoj praksi stupanjima interesa Republike Srpske. Dodik je pozdravio mogućnost da Bosna i Hercegovina dobije status kandidata, ali kako je naveo na ovaj način, to će ići veoma teško, te dodao da je skeptičan da će Bosna i Hercegovina za dugo vremena moći da se odmakne od kandidatskog statusa. Ali i kandidatski status omogućava dosta toga i za samo BiH. Ipak oni koji tako bezočno vjeruju Evropi moraju malo da pogledaju šta se dešava u toj Evropi. Evropa prije 10 godina nije Evropa danas. Tamo ima mnogo problema koji se ne mogu riješiti i to će promijeniti samo njenu unutrašnju strukturu. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović tvrdi da mehanizam koordinacije koji je usvojio savjet ministara nije savršen, ali će imati puni smisao ukoliko ga svi budu prihvatili. On je istakao da su zbog toga na noge u Banja Luku išli i predsjedavajući predsjedništva BiH Dragan Čović i predsjedavajući savjeta ministara Denis Zvizdić, te da kada je Zvizdić bio u Banja Luci nije razgovarano o kreditu MMF-a, nego je na dnevnom redu bio mehanizam koordinacije. Današnju predaju aplikacije smatra istorijskom za BiH. U ovoj zemlji postoji jedan broj pitanja koji je otvoren, uključujući adaptaciju SSP-a, zašto da ne, ali na nama je, mi ne očekujemo da nakon današnje predaje stvari budu riješene za 7 dana. Znamo koliko druge zemlje su čekale na predaju upitnika i neke druge stvari, u ostalom to je proces, mi smo toga svjesni, ali za ovu zemlju je bitno da je predala aplikaciju na najbolji mogući način, na najvišem nivou i da je pozdravljena od strane evropskih zvaničnika. Ali onda ćemo da razgovaramo i o ovim otvorenim pitanjima i o kredibilnoj provedbi reformske agende, o mehanizmu koordinacije, ali dobar nije dobar, i o adaptaciji SSP-a i neki drugi pitanja koje će nas čekati. U Sarajevu bi sutra, nakon ranije obavljenih konsultacija sa predstavnicima Evropske unije, trebalo da počnu pregovori između BiH i Evropske unije o adaptaciji sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Savjet ministara, na osnovu svojih i zaključaka predsjedništva, te na zahtjeve Evropske komisije, usvojio je osnove za vođenje pregovora, imajući u vidu pristupanje Hrvatske Evropskoj uniji. Na pregovorima bi trebalo da bude razgovarano o kvotama za poljoprivredne, prehrambene i druge proizvode. Vlada Republike Srpske i Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede nisu saglasni sa načinom rada pregovaračkog tima u okviru pregovora radi zaključenja protokola u sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju između BiH i Evropske unije, kao i sa postupcima šefa delegacije Bosne i Hercegovine. Članovi pregovaračkog tima Srpske, koji bi trebalo da učestvuju na zvaničnoj rundi pregovora, koja je zakazana za sutra, nisu bili angažovani na izradi pregovaračke pozicije BiH, koju je Savjet ministara usvojio 9. februara. Svi materijali koji će biti razmatrani na sutrašnjem sastanku urađeni su bez konsultacija sa institucijama Republike Srpske, iako Srpska uređuje i obezbjeđuje osnovne ciljeve i pravce razvoja poljoprivrede i sela na svojoj teritoriji, navedeno je u saopštenju iz Biroa vlade za odnose sa javnošću. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović održao je danas konferenciju za medije gdje je govorio o nekoliko važnih i aktuelnih pitanja. Informisao je javnost da su u toku pripreme za doček inspektora za hranu i veterinarstvo Evropske unije koja će vršiti kontrolu sistema u oblasti hrane, ali i najavio da je pokrenuta procedura za izmjene zakona o akcizama.
Dolazak inspekcije za hranu i veterinarstvo očekuje se od 14. do 25. marta, kako bi izvještaj bio pozitivan i kako bi poljoprivrednici iz BiH mogli nesmetano izvoziti mlijeko i mliječne proizvode na tržište Europske unije, sve pripreme BiH mora obaviti u narednih 30 dana, a svoj plan BiH još usaglašava. Misija će obići najmanje dvije mljekare koje imaju dozvolu za izvoz i određeni broj farmi. U ovom trenutku mogu da saopštim da imamo, može se tako reći, usaglašena dva zakona, a to je Zakon o poljoprivredi, izmeni i dopuni Zakona o poljoprivredi i Zakon o veterinarstvu, gdje je 6 spornih ili otvorenih pitanja razriješeno kroz radne grupe u proteklim sedmicama, a da je preostalo da usaglasimo, učinimo dodatni napor da usaglasimo neke odredbe Zakona o hrani. I taj dio posla nije priveden kraju. Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa pokrenulo je proceduru za izmjene zakona o akcizama kako bi implementirali inicijativu u vezi s plavim dizelom. Inicijativu je prihvatio Savjet ministara BiH, a Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje dao je svoje pozitivno mišljenje. Time su se stekli uslovi da ova važna mjera za poljoprivrednike može, rekao bih, u nekom skorijem vremenu da bude usvojena i da što u ovoj godini ili rekao bih u prvoj polovini ove godine poljoprivrednici mogu da koriste benefite kao što i koriste poljoprivrednici iz drugih zemalja, uključujući i naše prve susjede. Šarović je također najavio da će BiH u aprilu potpisati globalni dokument koji je usvojen o klimatskim promjenama. Bosna i Hercegovina se sprema da ga potpiše 21. odnosno 22. aprila ove godine u Ujedinjenim nacijama u New Yorku. Vrše se posljednje pripreme neophodne za usvajanje u institucijama u Bosni i Hercegovini i delegacija Bosne i Hercegovine prisustvuje ovom važnom događaju kada će ovaj dokument da potpišu i druge zemlje. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović najavio je i sutrašnje otpočinjanje pregovora o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju s delegacijom iz Brisela, a na pitanje da li je iz institucije Turske stigla zvanična informacija o odobrenom izvozu mesa iz BiH u Tursku, Šarović je rekao da je Bosni i Hercegovini trenutno odobren izvoz 5700 tona mesa, te da se čeka prijedlog Ministarstva ekonomije Turske za izvoz dodatnih 10.000 tona, pod uslovima koji još nisu poznati bosansko-hercegovačkoj strani. Ustavno-pravna komisija predstavničkog doma parlamentarne skupštine BiH odgodila je izjašnjavanje o prijedlogu zakona Ustavnom sudu BiH i izmjene i dopune krivičnog zakona, te je ova dva prijedloga uputila Savjetu ministara da u roku od 15 dana dostave mišljenje o ovim zakonima. Borjana Krišto, član komisije i predsjedavajuća predstavničkog doma BiH, rekla je da se ovi prijedlozi trebaju uraditi zakonom i da Bosna i Hercegovina mora imati političku odgovornost. Aleksandra Pandurević, zamjenik predsjedavajućeg Ustavno-pravne komisije, kaže da joj je drago da su kolege iz Federacije BiH na neki način pokazale spremnost da o ovome razgovaraju i da nisu u startu bili negativni. Sud BiH potvrdio je optužnicu protiv Fahrudina Radončića, Bakira Daudbašića, Zijada Hadžijahića i Bilcene Šahman, koju je tužilaštvo BiH podiglo 5. februara 2016. godine. Optužnica je potvrđena u cijelosti u odnosu na sve optužene i sve tačke optužnice. Navedene osobe se terete da su između ostalog organizovale i postale pripadnici organizovane skupine ljudi koji je organizovao i njom rukovodio Fahrudin Radončić, te su svojim djelovanjem, međusobnim dogovaranjem i međusobno povezanim radnjama u vremenskom periodu od 14. decembra 2015. do 12. januara 2016. godine počinili krivična djela ometanja rada pravosuđa i davanje nagrade ili drugog oblika koristi za trgovinu uticajem. Navode iz optužnice i krivicu navedenih osoba tužilac će dokazivati saslušanjem 27 svjedoka, nalazima 4 stručna vještaka i prilaganjem više od 160 materijalnih dokaza.
a advokat Miodrag Stojanović izjavio da je slučaj Pavlović i drugi ispolitizovan i da je u cijeloj priči ime predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika mjesto prelamanja divergentnih političkih stavova svih političkih činilaca u Bosni i Hercegovini. On ukazuje da je država Bosna i Hercegovina angažovala se u ovom slučaju sve resurse, jer je od podnošenja anonimne prijave SIPI u novembru 2015. godine do danas toliko energije uloženo u ovaj predmet, u radnje koje su preduzete, kao i sam način hapšenja ljudi. On upozorava da se u cijelom slučaju ne vodi računa o interesima građana Semberije, mogućnosti da se izgubi još jedna banka ili više hiljada radnih mjesta, niti o drugim opasnostima koja proizilaze iz nečega što apsolutno nije te težine. U izjavi Srni advokat Stojanović kaže da ovakvu situaciju nije imao za proteklih 37 godina rada, a veoma je eksponiran zbog predmeta ratnih zločina u Hagu. Tekovine odbrambeno-otadžbinskog rata se moraju čuvati i njegovati, a danas je prilika da se sjetimo svih onih koji su ugradili živote i dijelove tijela u temelja Republike Srpske. Poručeno je sa obilježavanja Dana boraca odbrambeno-otadžbinskog rata Republike Srpske i prvog srpskog ustanka danas na Palama. Vijenci i cvijeće na centralno spomen obilježje položili su predstavnici boračke organizacije Pala i zaslanik predsjednika Republike Srpske, predstavnici opštine Pale, Crvenog krsta, Subnora, Trećeg pješadijskog Republika Srpska puka i predstavnici specijalne policije Republike Srpske. Mi imamo najvrijedniju tekovinu, Republiku Srpsku, koja se nalazi na udarima sa svih strana i zbog toga upozoravamo nosioce vlasti Republike Srpske i predstavnike Republike Srpske u institucijama BiH da moraju biti jedinstveni i odlučni kada je u pitanju očuvanje Republike Srpske i njenih institucija, istakao je predsjednik Paljanske boračke organizacije Mihajlo Paradžina i dodao da sa onim što je stečeno u krvi nema cjenkanja i pogodbi. Dan boraca boračke organizacije Republike Srpske je jedan od datuma republičkog značaja i karaktera za Republiku Srpsku i svakako za boračku organizaciju iz razloga gdje je to prilika da se sjetimo svih onih koji su dali najvrednije što su imali, a to je dakle svoje živote i dijelove tijela za stvaranje Republike Srpske. Ovo je prilika da komplet društvo, vlast, saborci i svi drugi nosioci vlasti u Republici Srpskoj i relevantni politički faktori trebaju da cijene i njeguju ove tekovine odbrambeno-otadžbinskog rata kao i mladi naraštaji, jer to su ogromne zasluge. Imam osjećaj ponekad da naš narod nije svjestan ovih zasluga. Republika Srpska je najvrednija tekovina odbrambeno-otadžbinskog rata. Za nju su pale ogromne žrtve i data je izuzetno skupa cijena i za njezin nastanak, opstanak, očuvanje i sada razvoj svakako potrebno je da se to ne zaboravi. Povodom Dana boraca odbrambeno-otadžbinskog rata Republike Srpske i prvog srpskog ustanka, boračka organizacija Pale raspisala je javni poziv prema osnovnim školama i dječjem vrtiću Buvamara za najbolji literarni i likovni rad, a danas uručene nagrade za najbolje. Danas ćemo najuspješniji radove promovisati na način da ćemo dodijeliti zahvalnice nastavnicima i školama, učenicima, diplome i određene poklone knjige. I to je inicijativa boračke organizacije koja nailazi na opštu podršku u smislu da ti mladi naraštaji pišu o tim vrijednostima i tekovina odbrambeno-otadžbinskog rata da se ne zaboravi i to je naša jedna deviza koja obično ide u tom pravcu da nema preče ni važnije stvari nego da potomci čuvaju i njeguju tekovine svojih predaka. Za Republiku Srpsku živote je dalo više od 30.000 pripadnika Vojske Republike Srpske i civila. Vijence i cvijeće na centralno spomen obilježje u Palama položili su danas predstavnici boračke organizacije Pale, izaslanik predsjednika Republike Srpske Miladin Dragičević, predstavnici opštine Pale, Crvenog krsta Republike Srpske, Subnora, Trećeg pješadijskog Republika Srpska puka i predstavnici specijalne policije Republike Srpske. Nastavak suđenja ratnom komandantu tzv. Armije BiH u Srebrenici Naseru Oriću, pripadniku te vojske Sepahudinu Muhiću za zločine nad srpskim zarobljenicima 1992. godine, koje je bilo najavljeno za sutra, odgođeno je za 23. februar, rekla je Orićeva branilac Leila Čović, dodajući da ne zna razlog zašto je ročište odgođeno. Ni u tužilaštvu, ni u sudu BiH nisu znali reći zašto je došlo do otkazivanja ročišta. Prvoročište Naseru Oriću i Muhiću za zločine nad srpskim zarobljenicima 1992. godine pred sudom BiH održano je 26. januara. Tužilac tužilaštva BiH Miroslav Janjić tada je najavio ispitivanje 31 svjedoka, među kojima je jedan zaštićeni svjedok kao i izvođenje 63 materijalna dokaza. Zaposlenima u zdravstvu kapi...
Članovi Unije sindikata radnika u zdravstvu Republike Srpske pokrenuli su danas peticiju radi reforme zdravstvenog sistema u Srpskoj. Predsjednik Upravnog odbora Unije Miodrag Femić rekao je danas u Banja Luci da je potpisivanje peticije organizovano u cijeloj Srpskoj od 15. do 21. februara, te da je potrebno najmanje 3000 potpisa građana kako bi ova inicijativa bila upućena na razmatranje Narodnoj skupštini Republike Srpske. Zaposlenima u zdravstvu kap je prelila čašu. Zdravstvo Srpske za njih je umrlo. Ima li povratka? Peticijom se predlaže da Narodna skupština Republike Srpske donese zaključak kojim se zadužuje vlada da u roku od 90 dana pripremi tekst nacrta novih zakona kojima će se provesti hitne reforme zdravstvenog zakonodavstva u Srpskoj. Kao prvo, zahtjeva se donošenje zakona o zaštiti prava pacijenata, zakona o zdravstvenoj zaštiti, zakona o doktorskoj djelatnosti, te zakona o djelatnosti medicinskih sestara, tehničara i babi. Ova inicijativa podrazumijeva i donošenje još nekoliko ne manje važnih zakonskih rješenja u oblasti zdravstva. Htjeli, ne htjeli, oni će morati, ko je odgovoran za ovo, morat će da to reguliše. Kako? To je njihov problem. Da ne bismo dalje tonuli, da ne bismo imali probleme zajedno, jer oni mešetare između vas i nas, između pacijenata i zdravstvenih radnika. Njihovo mešetarenje u tom dijelu. Ukoliko mi budemo čvršći, zajednički radili, pacijenti, udruženja, unija sindikata, mi ćemo nešto napraviti. Ima dovoljno pametnih ljudi. Dugovanja u zdravstvu po raznim osnovama dostigla su 1.120.000.000 maraka. Njima su danas podršku dali i predstavnici udruženja dobrovoljnih davalaca krvi Banja Luke, udruženje roditelja djece oboljele od malignih bolesti, udruženje pacijenata oboljelih od reumatskog artritisa te žena oboljelih od raka dojke. Većina žena oboljelih od karcinoma dojke javlja se u kasnom stadiju, kad je bolest teško izlječiva iz razloga što nema ovjerenu zdravstvenu knjižicu, što nema financijskih sredstava za pregled. E pa izvolite, gospodo biznismeni, dobit ćete novi zakon, pa će biti regulisano ko za 6 mjeseci rada te firme privatne nije u stanju da plati zdravstveno osiguranje, znači takva nam firma ne treba. Jer mi pravimo ovako samo veću bijedu, veću sirotinju. Moram naglasiti da jedna skrin mamografija košta 30 maraka, a liječenje pacijenta oboljelog od karcinoma dojke košta od 120 do 400 hiljada maraka. Samo izmjene i dopune zakona o zdravstvenoj zaštiti neće ništa dobro donijeti stanovništvu Republike Srpske, da treba doći set novih zakona kompletno u Republici Srpskoj po ugledu na okruženje i u svim organizovanim državama. Mjesecima pričamo o školovanju, obrazovanjima, prekvalifikacijama. Mislim da to urušava pre svega znači status i profesionalnost medicinskih sestara i tehničara, a s druge strane stvara hiperprodukciju kadra, proizvodimo, da ne kažem, kadrove koji nisu kompetentni da obavljaju ove poslove. Nakon najavljene peticije zdravstvenih radnika oglasilo se i resorno ministarstvo. U pismenom odgovoru istaknuto je da će sa predstavnicima sindikata nastaviti da razgovaraju kako bi pacijenti imali što kvalitetniju zdravstvenu zaštitu. Uvažavajući pravo na građansku inicijativu, kao i do sada, poštovaćemo sve odluke Narodne skupštine, navodi se u saopštenju Ministarstva zdravlja Srpske. Tokom prošle godine Centar za pružanje pravne pomoći u borbi protiv korupcije Transparency International Bosne i Hercegovine djelovao je u preko 200 slučajeva koje su prijavili građani. Građani su 800 puta pozvali besplatnu liniju za prijavu korupcije. Donesene su ukupno 24 presude u njihovu korist u upravnim sporovima, od kojih je u 21. sporu tužbeni zahtjev usvojen. Zbog kršenja zakona o slobodi pristupa informacijama, mnoge institucije su na sudu izgubile spor sa Transparency Internationalom BiH. Na listi su Centralna banka BiH, Uprava za indirektno oporezivanje, Republička uprava za inspekcijske poslove, ali i Geodetska uprava Srpske, SIPA, Agencija za osiguranje depozita BiH, Ministarstva trgovine i turizma, zdravlja i socijalne zaštite, te prosvjete i kulture Republike Srpske, grad Banja Luka i još nekoliko opština i federalnih institucija. Tri tužbe podnesene su protiv Agencije za bankarstvo Srpske. Dvije tužbe se odnose na Vabar banku i u slučaju jedne tužbe Agencija za bankarstvo Republike Srpske nije dostavila završni izvještaj privremenog upravnika.
Takođe, prisutna je praksa da Agencija za bankarstvo odbija dostaviti sve informacije o svom postupanju. Naprimer, vrlo je zanimljivo da u slučaju Pavlović banke, koja je sad završio hapšenjem samog direktora te banke, mi smo imali anoniminu prijavu koja se odnosila na nezakonito raspolaganje depozitima i da je postojala prijava agenciji mnogo ranije i mi smo tražili informacije od agencije kako su oni postupali po toj prijavi i slično i agencija je u tom slučaju odbila dostaviti informacije. Agencija za bankarstvo našla se na udaru Transparency Internationala i zbog nereagovanja na navodne kriminalne radnje vrijedne milijardu maraka u slučaju Balkan Investment banke. Da se sa najviših pozicija u Republici Srpskoj izbjegava priča o potezanju bilo kakve odgovornosti pod izgovorom da neko ima podršku ili zaštitu od počevši od predsjednika Republike Srpske pa nadalje i također da su ove kriminalne radnje trajale godinama, a zapravo agencija nije ništa poduzela. Kada je riječ o prijavama građana BiH za korupciju na pravosudne institucije, podnesene su 23 žalbe i to najčešće zbog predugog trajanja postupaka, ali i neprovođenja istraga. U obrazovanju je bilo 14 slučajeva, kao i u zdravstvu gdje su prijavljivani problemi nesavjesnog liječenja, korupcije pri zapošljavanju i zloupotrebama javnih nabavki. Najviše pritužbi, njih 98, zabilježeno je u državnoj upravi. 5 pritužbi odnosilo se na zapošljavanje u Elektroprenosu BiH. Da je to preduzeće u kom se zapošljavaju najčešće srodnici visokih zvaničnika, to su znači sin premijerke Republike Srpske, kćerka ministra financija Republike Srpske, direktorice Elektroprivrede i brojni drugi koji nisu dospjeli u javnost. Građani se najčešće žalili, to jest učesnici konkursnih procedura, da Elektroprenos uopšte ne obavještava učesnike konkursnih procedura odabranim kandidatima, niti o pravu da izjavljuju pravne lijekove da se žale na te odluke. Iz Transparency Internationala anketirali su oko 1.500 građana koji su odgovorili da su najveći problemi u BiH nezaposlenost, kriminal i korupcija te siromaštvo. Skoro 24% bilo je u situaciji da neko od njih traži mito. Najpodložniji primanju mita su doktori i političari, ali i policajci te pravosudni organi. Prema provedenoj anketi, strah građana je najveći problem u borbi protiv korupcije u Bosni i Hercegovini. Štab za vanredne situacije grada Doboja održao je danas sjednicu na kojoj je razmotren plan zaštite od požara na teritoriji grada Doboja. Riječ je o dokumentu koji je izmijenjen u skladu sa aktuelnom praksom i zakonodavstvom u domenu zaštite od požara, a članovi štaba za vanredne situacije grada Doboja kroz prezentaciju Instituta za zaštitu i ekologiju Republike Srpske upoznali su se detaljnije sa određenim pojedinostima ovoga plana. To je obaveza da se plan, normalno živa materija doživljava određene promjene nakon nekog vremena, pa je došlo, pristupilo se izradi, odnosno i dopuni izradi, faktički ovaj prečišćeni tekst novog plana. Sam plan zaštite od požara obavezuje sve privredne subjekte i svojom metodologijom propisao je tamo zadatke i obaveze i teritorijalne vatrogasne jedinice i privrednih subjekata, javnih ustanova, znači i svih nosioca zaštite od požara. Plan zaštite od požara bavi se kompletnom problematikom zaštite požara na teritoriji grada Doboj i propisan je, odnosno planovi zaštite požara i sama metodologija propisana je zakonom i metodologijom za izradu planova zaštite požara za teritoriju opštine i gradova. U Institutu za zaštitu i ekologiju Republike Srpske kažu da je grad Doboj zadovoljavajuće opremljen i osposobljen za reagovanje u slučaju požara, imajući u vidu aktuelnu finansijsku situaciju u državi. Srbija nizom manifestacija danas obilježava Dan državnosti kao podsjećanje na Sretenje 1804. godine, kada je podignuta revolucija i počelo oslobođenje od Turske. Isti datum 1835. kada je donijet prvi moderni ustav Srbije. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić je povodom Dana državnosti položio vijence na spomenik neznanog junaka Navali. Povodom Dana državnosti, predsjednik Srbije Tomislav Nikolić položio je vijenac na spomenik neznanom junaku Navali. Na Sretenje 1804. godine Srbija je otvorila vrata slobode, na Sretenje 1835. godine vrata demokratije. Na čast, slavu i hvalu našim precima, za nauk nama i našim potomcima, vječita je Srbija, napisao je Nikolić u spomen knjizi. On je povodom Dana državnosti uručio odlikovanja zaslužnim pojedincima i institucijama, zahvalioši im na zasluženim priznanjima. O vašem radu i uspjesima Konfučije je rekao, kad radiš za druge, radi tako posvećeno kao da radiš za sebe.
Samo takvom posvećenošću prevazilazite svakojake prepreke koje u Srbiji naročito neminovno stoje na putu do uspeha. Vama čestitam zaslužena priznanja, a građanima Srbije sretenje, dan državnosti. Obraćajući se slavodobitnicima, predsednik Srbije je rekao da mu je čast da u ime svih građana uruči im odlikovanja. Vi ste odlikovali sebe, a predsednik samo nije uspeo da svima koji su se odlikovali dodeli odlikovanje. Zato ću sve do kraja mandata neprekidno morati da se suočavam sa sopstvenom nemoći da svima koji su se uzdigli iznad nas i odlikovali uručim odlikovanje. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je svečanoj akademiji u Kragujevcu povodom sretenja Dana državnosti Republike Srbije. Premijer je ovom prilikom govorio o Karađorđu, Milošu i o modernoj Srbiji. Junak je Karađorđe, veliki junak. Bio je najhrabriji i najodlučniji Srbin. Srbima je naročito i više od drugih, više od svih drugih, prirastao za srce. Ipak, a danas smo i u Kragujevcu, na mestu gde je donet Sretenjski ustav, ali i zbog nešto drugačijeg pogleda, daću sebi za pravo da danas nešto više govorim o kontroverzama i značaju vladavine, kako Milan Milićević i Slobodan Jovanović kažu, najsjajnije srpske glave Miloša Obrenovića. Ako je Karađorđe bio sloboda, knjaz Miloš je bio država i on je razumio da se sloboda može očuvati samo u državi. On je u borbi za istu državu bio protiv Turaka, a ponekad i protiv Srba i istrajavao ispram jednih ispram drugih, dodao je Vučić. Karađorđe je postupao herojski i čast stavljao iznad opstanka naroda. Miloš je postupao istorijski, pa ako se moralo, radio je ponekad i ispod ličnog i narodnog dostojanstva. Objašnjavajući kako je postupao Miloš Obrenović, naveo je da se trudio da uvijek narod drži što duže u miru, te da je lukavstvom dobijao ustupke za svoj narod i državu. Ratovati što kraće, a mir, makako nesiguran, graditi da traje što duže i što stekneš ne gubi, a uvećavaj kad možeš i koliko možeš, stalno tome težeći. Dan državnosti Srbije je državni praznik Srbije koji se praznuje 15. i 16. februara, a ustanovljen je u spomen na dan kada je na zboru u Orašcu 1804. godine podignut prvi srpski ustanak i dan kada je u Kragujevcu 1835. godine izdan i zakletvom potvrđen prvi ustav knjaževstva Srbije, Sretenjski ustav. Ovaj datum je najbitniji datum u političkom, kulturnom i istorijskom kalendaru Srbije. Srbija će od Haškog tribunala zatražiti da se do poslije izbora odloži izricanje presude lideru Srpske radikalne stranke Vojislavu Šešelju zakazano za 31. mart, pišu novosti. Kako saznaju novosti u izvještaju koji će Beograd do 15. marta dostaviti Haškom tribunalu, bit će izneseni argumenti protiv izručenja Šešelja u toku predizborne kampanje. Razlozi za takvu odluku su, kako je navedeno, to što bi hapšenje Šešelja i izricanje presude protiv njega moglo da izazove političku nestabilnost u zemlji u periodu predizborne kampanje. Novosti, međutim, dodaju da državni vrh Srbije ne očekuje da će tribunal odložiti i presudu Šešelju. Košarkaši Prijedora su sinoć u prepunoj dvorani Mladost pobijedili ekipu borca iz Banja Luke rezultatom 87:71. Košarkaški klub Prijedor pokazao je koliko zaista može i kakve Prijedor ima navijače i da se u gradu na Sani igra odlična košarka. Borbenost, hrabrost, zalaganje je krasilo ekipu Prijedora koja se nije dala ni jedan period utakmice. Trener Palalić je zadovoljan igrom svojih igrača i ozbiljnošću pristupa ovoj utakmici. Pa ništa, dobra utakmica, prava prvenstvena, mislim da smo dobro otvorili susret, ispoštovali smo ono dogovoreno iz slačionice, cilj nam je bio da počnemo maksimalno agresivno, da tjeramo igrače borca na greške, tako je i bilo, u početku imali smo par presječenih lopte, posle toga istrčani kontranapadi, posle je došlo to malo samopouzdanje, posle vodstva, normalno, raduje me dobra forma, raduje me raspoloženost svih igrača. Na kraju mislim da u trećoj četvrtini borac je krenuo malo na sve ili ništa, sprečili smo ih ti prvi par navrat, odlijepili se na 25-6 razlike i mislim da smo rutinski utakmicu priveli kraju. Tako da svi momci su dobili ovaj šansu i
Ništa, ovo je samo jedna prvenstvena utakmica, okrećemo se već sljedeću utakmicu u Bratuncu, nadamo se da će ovakav pristup biti i momci su puni samopouzdanja i nadamo se dobrim vijestima. Trener banjalučkog borca je razočaran igrom svojih košarkaša, ali se nada da će borac i pored finansijskih poteškoća opstati u prvoj ligi Republike Srpske. Prvo čestitao bih ekipi Prijedora na zasluženoj pobjedi. Mi nismo uspjeli da odgovorimo na njihovu agresivnost i da zatvorimo defanzivni skok s kojim generalno imamo problema cijelu sezonu zbog neke mladosti naše ekipe i neiskustva. A objektivno imali smo isto neke bolesti, epidemije u toku prošle sedmice, tako da nismo mogli normalno da treniramo i to je sigurno posljedica svega ovoga gdje naši vanjski igrači sigurno nismo mogli da odgovore na taj nivo agresivnosti domaće ekipe koja je zasluženo prelomila utakmicu u početku samom i mi nismo našli rješenje da se vratimo i to je epilog toga. Košarkašima Prijedora ovo je sedma ligaška pobjeda i trenutno su na drugom mjestu prvoligaške tablice sa osvojenih 18 bodova iz 12 kola. A u narednom kolu Prijedorčani gostuju u Bratuncu gdje se očekuje grčevita borba za bodove. U Republici Srpskoj danas je bilo promjenjivo i oblačno vrijeme sa kišom uz obilnije padavine u Hercegovini na jugozapadu krajine. Sutra će tokom jutra biti prohladno i svježe, a u većini krajeva padaće kiša. Tokom dana suvo uz promjenjivu oblačnost. Promjenjiv karakter vremena očekuje nas i sutra širom Republike Srpske. Ujutro pretežno oblačno sa kišom u većini krajeva, samo će na krajnjem jugoistoku biti promjenjivo oblačno i uglavnom suvo. Tokom dana na jugu i istoku smanjenje oblačnosti pa će biti i sunčanih intervala, a na sjeveru i sjeverozapadu bit će svježije i oblačno vrijeme, povremeno sa kišom koja će do večeri slabiti. Vjetar slab i promjenjiv, popodne uglavnom slab do umjeren sjeverozapadni, a u Hercegovini umjeren do pojačan jugoistočni, kasnije popodne na udare olujni vjetar. Danas je bilo promjenljivo oblačno vrijeme sa dnevnom temperaturom koja se kretala od 7 do 14 stepeni, dok će sutra iznositi između 4 i 8 stepeni. U srijedu će tokom cijelog dana preovladavati oblačno vrijeme sa kišom mjestimično, ali će biti toplije nego prethodnih dana, temperatura od 6 do 15 stepeni. Slične vremenske prilike zadržat će se i u četvrtak, ali sa nešto nižom dnevnom temperaturom od 3 do 13 stepeni. U petak se očekuje prestanak padavina i razvedravanje, tako da će do kraja dana biti sunčano sa malo oblaka, dnevna temperatura kretaće se od 9 do 17 stepeni Celzijusa. I za kraj novosti pogledajmo još jednom kratki pregled vijesti dana. Bosna i Hercegovina predala aplikaciju za članstvo u Evropsku uniju. Evropski put mora biti bez manipulacija, kaže Dodik. Potvrđena optužnica protiv Fahrudina Radončića i ostalih. Pokrenuta procedura za izmjene i dopune zakona o akcizama. Unija sindikata radnika u zdravstvu Republike Srpske pokrenuli peticiju radi reforme zdravstvenog sistema. Srbija obilježava Dan državnosti. Sutra oblačno sa kišom, popodne prestanak padavina. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.